Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Rezime T1 televizije. Moje ime je Dragana Tomić-Bešir, a na početku ukratko najvažnije vesti. Boris Isaković, najbolji glumac 29. festivala Dani Zorana Radmijelovića, odlučio stručni žiri. U derbiju 14. kola Srpske lige, Timok u nedelju u Popovcu igra sa ekipom budućnosti, Kablovi u Nišu sa Car Konstantinom, a Timočanin gostuje Rembasu. Trajanovu tablu na Dunavu kod Kladova godišnje poseti više hiljada gostiju. U istočnoj Srbiji sutra na oblačenje, posle podne i uveče sa kišom i pljuskovima. Na osnovu 26 obrađenih uzoraka u poslednja 24 sata, još 4 osobe ženskog pola iz Zaječara inficirane su koronavirusom. U obradi je ukupno 73, u referentne laboratorije je poslata uzorka, a na lečenju na infektivnom odeljenju je 6 pacijenata. Na osnovu praćenja epidemiološke situacije u gradu u narednih 48 časova, štab za vanredne situacije preduzeće eventualne oštrije mere radi zaštite zdravlja stanovništva od ove infektivne bolesti, piše na sajtu grada. Epidemiološka situacija u Boru se pogoršava. Rečeno je danas na konferenciji za novinare kada je saopšteno da je na području grada registrovano 10 novih slučajeva koronavirusa i time je broj obolelih sada 46. Prema informaciji nadležnih u opštini Negotin, u ovoj opštini trenutno je 129 osoba pozitivno na koronavirus jer su danas registrovana 2 nova slučaja. U Majdanpeku situacija nije bitnije promenjena i dalje je samo jedan pacijent aktivno zaražen COVID-19. U ovoj je opštini od početka epidemije registrovano 168 obolelih, izlečeno 158, a od posledica koronavirusa preminulo je 9 lica. Žiri 29. festivala Dani Zorana Radmijelovića odlučio je da nagradu za najbolje glumačko ostvarenje na festivalu dodeli Borisu Isakoviću za ulogu gospodina R. u predstavi Zašto je poludeo gospodin R. Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Najbolja predstava po izboru publike je 1789. Narodnog pozorišta iz Niša, a nagrada za vizuelni identitet Krstomir Milovanović dodeljena je predstavi Ružni prljavi zli Beogradskog dramskog pozorišta. Najbolja predstava na festivalu malih formi je Dr. Feller u izvođenju Dragana Bože Marjanovića. Žiri je specijalnu nagradu festivala dodelio Eci Ojdanić za ulogu Vlajne u predstavi Vla Vla Vlajland Kabaret. Poslednje takmičarske večeri glavnog festivalskog programa na Zoranovim danima sinoć je izvedena predstava Komedija ometena u razvoju po tekstu Milivoja Mlađenovića u režiji Dušana Tuzlančića u produkciji Gradskog pozorišta Semberija iz Bijeljine. Odlukom stručnog žirija Zoranov Brk pripao je Ivanu Petroviću za ulogu Panurgija. Dobitnika Zoranovog Brka Ivan Petrović je zahvaljujući organizatorima na pozivu, jer je ovo prvi zvanični festival na kome učestvuje Gradsko pozorište Semberija iz Bijeljine, osnovano prošle godine, rekao da je sreća igrati na jednom ovakvom festivalu sa velikim pozorištima i da je ovo neverovatno velika stvar za njihovo pozorište i za napredak kulture uopšte u Semberiji, Bijeljini i Republici Srpskoj. Ja sam presrećan što su moje kolege zajedno sa mnom izvele ovu predstavu bez greške, jer stvarno ima dosta promjena scenografije koja se dešava u samom toku predstave dok drugi ljudi glume, mi pravimo scenografiju iza, tako da je vrlo dinamično i nedopustiva je najmanja greška, jer može se desiti da nešto od scenografije se ne napravi kako treba, da ne bude na svom mjestu, tako da je ovo nagrada za čitav ansambl i veliki podstrek za nas da nastavimo dalje i da budemo još bolji. Izvođenju sinoćne predstave prethodila je promocija knjige Uspomenar 4 Čarobnjak Radmijelović Milana Cacija Mihajlovića, posvećena Zoranu Radmijeloviću, a povodom 35 godina od njegove smrti. Caci Mihajlović je istakao da je imao sreće da sa Zoranom 13 godina deli scenu u Ateljeju 212, kao i da je ova knjiga još jedan spomenik čoveku koji je ostavio neizbrisiv trag u kulturi svoga naroda i koji i dalje živi. U knjizi ćete naći reči glumaca, reditelja, suflera, dramskih pisaca, teatrologa, kritičara. Zatim, to su i moje priče vezane za događaje
70. i 80. godina 20. veka, kada sam sa Zoranom provodio vreme na sceni, na probama, na gostovanjima, u garderobama, u bifeu. Tu je i oko 200 fotografija, dokumenata, isečaka iz novina itd. Knjiga je izašla u izdanju Ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović, a Caci je upravo direktoru ove ustanove, Vladimiru Đuričiću, uručio prvi primjerak svoje najnovije knjige. Trajanovu tablu na Dunavu kod Kladova godišnje poseti više hiljada gostiju. S obzirom na to da je vidljiva samo sa reke, u narednom periodu planirano je prosecanje stepenica kroz stenu kako bi taj biser kulturno-istorijske baštine bio dostupniji posetiocima. Imperator Cezar, sin Božanskog Nerve, Nerva Trajan Avgust, pobednik nad Germanima, veliki pontif, četvrti put postavljen za tribuna, otac domovine, konzul po treći put. Planine je isklesao i postavio grede od kojih je napravljen ovaj put. To je kratak prevod natpisa na Trajanovoj tabli na Dunavu nadomak Kladova. Trajanova tabla je počasni natpis koji je postavljen negde 100. ili 101. godine naše ere u čast probijanja, odnosno završetka puta kroz donji deo Đerdapske klisure. Ona je negde, nalazi se kod Kotekije i jedna je od retkih tih počasnih natpisa koji je ostao očuvan do današnjeg doba. Izgradnjom hidroelektrane Đerdap 1 60. i 70. godina prošlog veka, rimski put je potopljen. Tada je odlučeno da se Trajanova tabla iseče iz prvobitne stene i postavi u stenu 21,5 metar iznad prvobitnog mesta, tako da bude vidljiva sa reke. Ona je negde širine 4,10, odnosno visine 1,75 metara i nalazila se originalno nekih 1,5 metara iznad trase puta koji je tada prosečen u stene. Ona se sastoji iz natpisnog polja koje je okvireno takozvanom tabulom ansatom, odnosno tim okvirom sa trougaonim drškama, te otud i taj naziv tabula Trajana. Iako je vidljiva samo sa vode Dunava, Trajanovu tablu obilaze brojni turisti. To je jeste teško, naporno prići brodom, odnosno čamcem do te table, ali velika je zainteresovanost ljudi. Postoji ideja da se ostvari jedan pešački prilaz, verovatno putem stepeništa koje će biti usečene u padinu brega da bi se došlo do Trajanove table. Trajanova tabla je jedan od bisera kulturno-istorijske baštine Kladovske opštine. Za ostavština, za buduća pokolenja. Učenici trećeg razreda, dva odeljenja, jezičkog i prirodno-matematičkog smera Zaječarske gimnazije, naredne nedelje, u sredu, četvrtak i petak, u okviru pilot projekta državne mature, polagaće test iz srpskog jezika, matematike i izbornog predmeta. U maju naredne godine učenici svih smerova trećih razreda gimnazije polagaće ove testove, dok će se državna matura održati 2022. godine. Ti testovi će biti jednaki, potpuno isti za sve učenike gimnazija koji polažu opštu maturu i učenici će moći da konkurišu nešto slično kao sada učenici osmog razreda na više fakulteta istovremeno, što do sada nije bio slučaj, pa će verovatno u nekoj raspodeli uspeti da upišu željeni fakultet. Na pravoj državnoj maturi testovi će imati 40 zadataka, 10 će biti na osnovnom nivou, 20 na srednjem i 10 na naprednom, dok kod ovog sadašnjeg pilotiranja, kažem, bit će polovično gradivo iz prve i druge godine i matura će trajati nešto kraće, sat i po, a prava matura će trajati do 240 minuta, dakle 4 sata. Suština ovog pilotiranja je da se odrede objektivni testovi, da se proceni kolika su trenutno postignuća, da li su ti testovi teški ili laki, da se nađe neki pravi model objektivnog testa za procenu znanja i postignuća učenika. U
U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Zelenoviću ni plaćenici nisu pomogli, Šabac je slobodan grad. Članica izvršnog odbora Srpske napredne stranke Nina Mitić čestitala Šapčanima novu lokalnu vlast, naslov je sa portala Republika Srpskog telegrafa. Nina Mitić je istakla da su građani Šapca prepoznali politiku koju vodi predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, te su podršku pružili i lokalnim naprednjacima. Mitićeva je ovim putem poželjela sreću i novom gradonačelniku Aleksandru Pajiću na novoj funkciji. Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva opredelilo je 236 miliona dinara za program finansijske podrške poljoprivrednim proizvođačima kroz otkup tržišnih viškova tovnih junadi u otežanim ekonomskim uslovima usled epidemije COVID-19. Zahtevi za ostvarivanje prava po osnovu ovog programa države mogu se podneti do 5. novembra. Svaki poljoprivredni proizvođač koji se bavi tovom junadi ima pravo na 20.000 dinara kao pomoć u otkupu životinja. Životinje se predaju klanici do 30. oktobra, a uslovi su da životinje minimum 120 dana provela na gazdinstvu i da ima preko 500 kg telesne mase. Iz Poljoprivredne, savjetodavne i stručne službe Agroznanje podsjećaju pčelare da su dužni da do kraja ovog meseca u nadležnoj veterinarskoj stanici prijave brojno stanje svojih pčelinjih zajednica. To je zakonska obaveza na osnovu koje naredne godine mogu da ostvare subvencije po košnici. Pčelari su u obavezi i da urade zdravstveni pregled pčelinjih zajednica. Predstojećeg vikenda igraju se utakmice 14. kola Srpske fudbalske lige. Derbi meč je u nedelju u Popovcu, kada će se od 14 sati sastati prvoplasirani Timok 1919 i domaća Budućnost. Pre ovog kola razlika između Timoka i Budućnosti je 2 boda. U isto vreme u Resavici će igrati Rembas i Knjaževački Timočanin. Zaječarski Kablovi u nedelju od 11 časova gostuju u Nišu i nadmetaće se sa Car Konstantinom. Drugog dana vikenda, također od 11, u Paraćinu igraju SFS Borac i Dunav Prahovo. Sutra i prekosutra igraju se utakmice 11. kola fudbalske zone Istok. U subotu u 14 sati sastaće se BSK OFK 019, Đerdap Bor 1919, Polom Leskovo OFK Knjaz i Senjak Pirot Balkanski. U nedelju u isto vreme igraju Tanasko Rajić Lužnica, Rajko Mitić Branik Štubik, Hajduk Veljko Brodoremont i OFK Slatina Jedinstvo Pirot. Posle 10 odigranih utakmica, lider na tabeli je negotinski Hajduk Veljko sa 32 boda. Rukometašice Zaječara 1949 sutra od 18 sati u hali na Kraljevici u meču 3. kola Superlige Srbije dočekuju ekipu železničara iz Inđije. Sat vremena kasnije u Boru će igrati Bor RTB i SPD Radnički iz Kragujevca. Sutra počinje prvenstvo Prve lige Srbije za rukometaše. U meču 1. kola u hali sportova na Kraljevici igraće se komšijski derbi Zaječar-Knjaževac. Meč će početi u 20 časova. Odbojkašice Zaječara u utakmici 4. kola Prve B lige u nedelju na svom terenu igraju sa ekipom Valjeva. Susret će početi u 15 sati. U Zaječaru će sutra biti održano tenisko prvenstvo regiona Istočne Srbije za dečake i devojčice do 14 godina. Početak turnira je u 10 sati na terenima na Popovoj plaži, a organizatori su Teniski savez Istočne Srbije i teniski klub AS Timok. I na kraju sportskog bloka koji najavljuje brojne sportske događaje predstojećeg vikenda, jedna dobra vest i za sportiste i za posetioce, a to je da virusa gripa još uvek nema i podsjećanje da se ipak treba pridržavati preventivnih mera. Vakcinacija je u toku, a lekari kao preventivu preporučuju češće provetravanje prostorija, redovne šetnje, izbjegavanje masovnih skupova kao i što veći unos vitamina.
Široka rasprostranjenost virusa gripa karakteristična za ovaj period jednako je opasna i za stariju i za mlađu populaciju. Iako posljednjih godina mnogi posežu za suplementima, Majdanpečani se protiv nadolazeće sezone gripa i prehlada štite najviše unosom voća i povrća. Uglavnom u ovom periodu čajevi, topli napici. Jedem voće, povrće, znači sve što ima vitamina. Ima mama mi uzela i neke tamo tablete sa vitaminima, mineralima. Kiselo, kupus, papriku, kiselu. Održavanje fizičke kondicije, uravnotežena ishrana, dovoljno sna samo su neke od mera prevencije u zaštiti od gripa. Prema rečima doktora Vladimira Dragojlovića, grip bez drugih pratećih bolesti nije opasan, ali se ne sme zanemariti. Kod zdrave osobe grip prolazi sam od sebe, nije potrebno neko posebno lečenje. Međutim, ako osoba boluje nekih drugih propratnih bolesti, onda može doći do nekih težih komplikacija gde se zahteva neko malo ozbiljnije lečenje. Više utiče na stariju populaciju zbog oslabljenog imuniteta, mlađi ljudi su sigurno malo više zaštićeni od svih bolesti, ali svi treba da se pazimo podjednako da ne bi preneli na starije osobe virus. Grip se u mnogome može sprečiti vakcinisanjem. Za nepunih mjesec dana koliko traje vakcinacija u Majdanpečkom domu zdravlja, blizu 800 sugrađana primilo je vakcinu protiv gripa, kažu u epidemiološkoj službi. I pred sam kraj rezimea prognoza vremena. U istočnoj Srbiji sutra na oblačenje, posle podne i uveče sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugozapadni i zapadni veter. Minimalna temperatura od 10 do 12, maksimalna dnevna od 20 do 23 stepena. I na samom kraju rezimea jedno podsjećanje. U noći između subote i nedelje, pomeranjem kazaljki za 1 sat unazad sa 3 na 2 sata, počinje zimsko računanje vremena. Praksa je da se svakog posljednjeg vikenda u oktobru pomera sat i prelazi na zimsko računanje vremena, a ovo pitanje je regulisano zakonom u većini evropskih zemalja, pa i u Srbiji. Bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje rezimea. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno.